Jedna od sedam osnovnih škola gde su predstavnici lokalne samouprave delili rančeve bila i osnovna škola Boško Buha u Ivanju, gde je rančeve dobilo 24 učenika. Svaki vid pomoći je dobrodošao i nadam se da će ova mera podrške olakšati našim roditeljima, a da će se đaci obradovati ovim rančevima kao poklon od opštinskog veća i opštine Prijepolje, koja je na ovaj način ukazala pažnju našim učenicima, naravno njihovim roditeljima. Inače, đaka prvaka u opštini Prijepolje u ovoj školskoj godini je 327, a za kupovinu školskih rančeva opština izdvojila 900.000 dinara. Ovim gestom opštinsko veće, opštinska uprava želi da našim prvacima poželi srećan početak školovanja, da školske torbe budu pune samo odličnih ocena i naravno da sačuvaju svoje zdravlje u ovoj teškoj epidemiološkoj situaciji. Osnovna škola Boško Buha u Ivanju od osnivanja nema fiskulturnu salu, tako da se nastava fizičkog vaspitanja održava ili na polju ili u učionicama. Do sada nastava se izvode kada vremenski uslovi dozvoljavaju, izvodi se na terenu, školskom terenu koji se nalazi na prvobitnoj lokaciji, a kada vremenski uslovi ne dozvoljavaju, nastava se izvodi u holu škole, što ćete priznati remeti jedan normalan i redovan nastavni proces drugim učenicima. Tako da se nadamo da ćemo u skorije budućnosti obezbediti kvalitetniji, a samim tim naši učenici će biti zadovoljniji i imaće bolje uslove za rad. Projekat za izgradnju fiskulturne sale pokrenut je 2019. godine u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja, tako da se uskoro očekuje da će škola konačno imati prostor za odvijanje fizičkog vaspitanja.